Prekršeno najvažnije pravilo ovog takmičenja. Sinoć je održano veliko finale Eurovizije u Liverpoolu, a Srbija je na ovom muzičkom takmičenju predstavljao Luke Black sa numerom Samo mi se spava. Pobjede ove godine odnela predstavnica Švedske Loreen sa pesmom Tattoo. Ona je na kladionicama važila za jednog od favorita, a sada se ispostavilo da su prognoze bile ispravne. Švedska predstavnica je po drugi put osvojila prvo mesto na ovom takmičenju. Međutim, sada su se usijale društvene mreže jer je primećena ogromna sličnost u melodiji između pobjedničke pesme i numere koje je pevala ukrajinska pevačica 2005. godine. Korisnici Twittera komentarišu da je pesma Tattoo ukradena. Na pomenutoj mreži osvanuo je snimak ove pesme u originalnoj verziji, a izvodi jedna ukrajinska pevačica. Ukoliko se ispostavi da ova pesma nije pravljena namenski za Euroviziju, već je samo otkupljena i prepevana, bit će prekršeno jedno od glavnih pravila ovog muzičkog takmičenja. Podsećam, ovo su pravila koje važu koliko neko želi da se prijavi da se takmiči na Euroviziji. Pesma mora biti nova, nova muzika, nov tekst. Izvođenje ne sme da traje duže od 3 minuta. Mora da se peva uživo. Ne sme da bude više od 6 ljudi na sceni. I nema politike.